Počeci odvajanja otpada i reciklaže u Pirotu i uz podršku ambasade Švedske. Kod nas je samo 1% nerecikliranog otpada i to može da se dostigne i u Srbiji. To je cilj projekta Odvajamo u kome je Pirot jedan od značajnijih učesnika jer lokalna samouprava razume proces u koji, da bi funkcionisao, treba uključiti građane i objasniti im kako to da rade. Ovakvi projekti su dobar način saradnje sa lokalnim samoupravama. I rezultat su takozvane lokalne diplomatije koja je podjednako bitna kao i međudržavna saradnja. Gradeći imidž jednog dobrog i kulturnog grada, taj imidž povratno grade i ambasade i one neće da sarađuju sa gradom ako je u gradu prisutna netolerancija ili nedovoljno demokratije ili nedovoljno transparentnosti, tako da je to sve potvrda i našeg dobrog grada. Sa druge strane, mi koristimo fondove ambasada i za neke male međugranične projekte ili za direktne projekte koje oni implementiraju na nivou Srbije, a naravno koristimo priliku i da kroz njihove diplomatske kanale dođemo eventualno do toga da naši privrednici sarađuju. To je najbolji vid saradnje i tako najbolje dolazi u stvari do povratne sprege između privrednika sa strane i privrednika iz Pirota i mislim da za to takođe ima prostora. Nova sprega nazire se između jedne izraelske kompanije i grada. Predstavnici jedne izraelske kompanije su bili u Pirotu zbog razgovora o projektima u oblasti solarne energije. I Pirot je i po svojoj veličini pogodan za ulaganja izraelskih kompanija i mogućnosti da mogu doprineti unapređenju života, ljudi i razvoju grada. Razvoju Pirota doprinelo je i poslovanje jednog od najvećih stranih investitora u Srbiji, francuskog Mišlena. Saradnja sa francuskom ambasadom traje dugo, ogleda se i u oblasti bilingvalnog obrazovanja u Pirotskoj gimnaziji. Prošle godine grupa naših učenika iz gimnazije provela jedno lepo letovanje u saradnji sa francuskim gradom Clermont-Ferrand. Sada razgovaramo da mi budemo domaćini, i francuskoj deci i nemačkoj deci koji su takođe bili na tom letovanju. Pre nekoliko meseci u Pirotu je boravila ambasadorka Nemačke u Srbiji, a organizacije iz ove države dobri su partneri gradu. Dobra je saradnja sa ambasadom Nemačke, a tradicionalno i sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država. Vasić očekuje da uskoro grad poseti i novi ambasador Amerike u Srbiji. Posete čelnika ambasada neretko su i prilika za dalju saradnju na relaciji grad-diplomatska predstavništva. Mislim da je ovo grad koji želi da napreduje, ima prostora za dalju saradnju i radujemo se tome. Ima mnogo potencijala za saradnju sa gradom. Verujem u potencijal te saradnje i to šta sve možemo zajedno da radimo. Uvijek je prethodnica jedna dobra diplomatska aktivnost vezano za kulturu, vezano za neke donatorske programe, vezano za prezentaciju grada u smislu turističkog potencijala. Ambasadori na desetine zemalja boravili su u Pirotu tokom tkačkih kolonija posvećenih pirotskom ćilimu minulih godina, između ostalih i predstavnici australijskog, kanadskog, indijskog i diplomatskih predstavništava drugih država.